Prva Belegiška Đokijada održat će se u subotu 6. jula u 17 časova na igralištu kod osnovne škole u organizaciji Udruženja građana Udruženje imenjaka. U okviru programa održat će se takmičenje u pečenju ribe, takmičenje za najsmešniji vic, razno takmičenja između imenjaka i maratonsko kolo, a prisutne će zabavljati stand-up komičari. Naše ime je u stvari Đorđe, koje polako počne da odumire u srpskom narodu. Inače ima i interesni karakter. I to mi je osnovna ideja da pokrenemo znači, naše ime, jer u zadnje vreme se jako rijetko daje novorođenoj muškoj deci. I sve se vrti, da kaže, oko našog imena, znači, tako da ovako interesantno je i došla na ideju da se ta manifestacija zove Đokijada. I imam ideju da to napravim svojevremeno na republičkom nivou. U Belegišu ima 47 osoba sa imenom Đorđe, najmlađi ima 8 godina, a najstariji 70. Pozivaju se svi sa ovim imenom da uveličaju ovu jedinstvenu manifestaciju.